Dobrodošli na još jedan video vodič u Chainsy.net. U ovom tutorialu objasnit ću vam kako napraviti jednostavan gumb u flashu, kao što imamo ovdje jedan primjer. Ok, idemo na posao, otvorit ćemo novi flash dokument. I prvo što ćemo napraviti, kliknut ćemo na Insert New Symbol. I označit ćemo button i napisat ćemo ime, recimo gumb. Kliknut ćemo na OK. Evo, sad nam se otvorio novi prozor, vidimo, otvorio nam se prozor od našeg gumba. I sada tu možemo primijetiti da imamo četiri frame-a ili četiri stanja našeg gumba: up, over, down ili hit. OK. Napravit ćemo jedan kvadrat. Evo, uzet ću recimo zelenu boju i na radnoj površini ću napraviti jedan pravokutnik. Ok, označit ću ga i pozicionirat ću ga na sredinu stage-a. Znači, u align prozoru ga pozicioniram na sredinu stage-a. Ok, ajmo dodati neki tekst. Ćemo crnu boju. Napisat ću jednostavno gumb i njega ću isto pozicionirati na sredinu stage-a. Ok, sad imamo prvo stanje, znači up, ili kad je gumb u početnom stanju, znači ništa se s njim ne događa. Ok, označit ćemo cijeli gumb i stisnut ćemo na tipkovnici F6. I evo, sada u frame-u over imamo isti taj naš gumb. Sljedeći korak je da promijenimo boju našeg gumba u stanju over. Kliknut ćemo na ovaj zeleni dio, to jest na popunu gumba, i promijenit ćemo boju. Ja sam uzeo nekakvu narančastu. Ok, i sada vidimo, na up stanju je zeleni, na over stanju je narančasti. Ok, kao i u prethodnom slučaju, označit ćemo cijeli gumb i ponovno ćemo stisnuti F6 na tipkovnici. I evo, sad imamo na frame-u down opet naš gumb. I sad ćemo u ovom frame-u opet promijeniti boju popune. Stavit ćemo nekakvu ljubičastu. Ok, znači sad imamo up zelena, over narančasta, down ljubičasta. Ista stvar, označit ću cijeli gumb i stisnut F6. I sada ispod frame-a hit imam opet isti gumb. Znači, već ste mogli skužiti, to jest vjerojatno ste skužili. Znači, gumb u up stanju je gumb kad se ništa ne događa, gumb u over stanju je kad mišem pređemo preko gumba, a gumb u down stanju je kada kliknemo na gumb. Znači, nacrtali smo sliku za svako od tog stanja. E, a hit frame, znači to je u biti jednostavno područje u kojem taj naš gumb reagira. Znači, u hit frame-u u biti nije bitna niti boja, niti kako ovoga gumb izgleda, nego samo je bitno, znači, područje u kojem će gumb reagirati. Znači, tu uopće nije bitno da li piše gumb ili koje je boje popuna, znači bitno je da imamo ovaj kvadrat. To jest pravokutnik. Ok. Idemo se vratiti sad na našu scenu, nakon što smo napravili gumb. Kliknemo na Scene 1. I sada ćemo otvoriti naši library. Možete stisnuti Ctrl L na tipkovnici da ga otvorite. I sad vidimo u našem library-u imamo, znači, naš gumb. I jednostavno ćemo kliknuti na njega i odvučemo ga na naš stage. Evo, možemo ga isto pozicionirati na sredinu stage-a i vidimo imamo naš gumb. I ako stisnemo u Ctrl Enable Simple Buttons, evo, vidimo, dobili smo naš gumb. On je zeleni, kad pređemo prema njega je narančasti i kad kliknemo na njega se pretvori u nekakvu ljubičastu.
Ok, znači dobili smo naš gumb. I sada ako recimo želimo da taj naš gumb vodi negdje kad kliknemo na njega, recimo na neku stranicu, onda ćemo kliknuti na njega i otvorit ćemo prozor Actions i vidimo piše nam button. Ok, i u ovaj prozor koji nam se sada otvorio ćemo upisati sljedeće. Upisat ćemo on release get URL i adresu učionica.net. Ok, ovaj kod možete vidjeti i na stranici od ovog tutoriala. Znači, taj kod nam govori kada otpustimo gumb, odi na stranicu www.učionica.net. Ok, idemo istestirati to. Pritisnut ćemo Ctrl Enter i kada kliknemo na gumb, vidimo otvorila nam se učionica. I to je bilo to.